u Mostaru. A u 17 sati 23 minute idemo dalje sa najavljenim sadržajem. Kako smo već i rekli, Evropska unija je objavila odluku kojom je Bosnu i Hercegovinu stavila na listu A i B zemalja, kojima je dozvoljen izvoz svih vrsta mlijeka i mliječnih proizvoda u Evropsku uniju, što predstavlja veliki uspjeh za BH mliječnu industriju. To je samo jedna od tema o kojima ćemo razgovarati sa našim narednim gostom. Pozdravljam u studiju ministra vanjske trgovine Bosne i Hercegovine Mirka Šarovića. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Evo, zaista važna vijest za mliječnu industriju u Bosni i Hercegovini. Šta je trebalo uraditi da bi Bosna i Hercegovina dospjela na ovu A i B listu? Pa, nazad dvije godine čitav mljekarski sektor se pripremao za ovaj trenutak, obzirom da smo bili samo na listi C i to je bio veliki uspjeh 2015. godine kada smo dobili dozvolu za izvoz tvrdog sira sa preko 60 dana zrenja i pasterizovanog mlijeka i ovo je finale na neki način. Ovo je uspjeh cijelog sektora, posebno proizvođača koji su se osposobili, edukovali, usvojili su evropske standarde i ostalom svoj sistem od farme do proizvodnje su uskladili sa zahtjevima koje vrlo strogim zahtjevima koje traži Evropska unija. Koliko mljekara ili konkretnije proizvođača u Bosni i Hercegovini zadovoljava te standarde Evropske unije? Pa u ovom trenutku 10. U ovom trenutku 10, obzirom da smo mala zemlja, to je prilično veliki broj i mislim da ima još nekoliko mljekara koje su tu negdje na pragu da dobiju EU broj kancelarije za veterinarstvo, ali mislim, obzirom da smo na samom početku imali samo 3 mljekare, ovo je odlično. Svakako da jeste. Da li ova odluka Evropske unije podrazumijeva određene kvote za Bosnu i Hercegovinu, koliko mlijeka i mliječnih proizvoda možemo ili smijemo izvesti u Evropsku uniju? Ne. Kvote ne postoje. Postoje samo standard i naravno želja onih koji žele da izvoze Evropsku uniju. U ovom trenutku nemamo poseban interes za izvoz po A listi, obzirom da se radi o sirovom mlijeku. To i zahtjeva i posebne pripreme za naše farmere, odnosno mljekare. Za nas je interesantna B kolona, jer se radi o proizvodima i mliječnim proizvodima i mlijekom sa manjim stepenom obrade. Mogu sve mljekare da traže tržište u susjednim zemljama u Evropskoj uniji, ali ovaj uspjeh je važan ne samo iz ovih razloga, on je važan i zbog opšteg kredibiliteta i zemlje, odnosno mljekarskog sektora, jer nije svejedno ukoliko zemlja i naši proizvođači mogu da kažu da su jedni od rijetkih zemalja izvan Evropske unije koja može da izvozi sve mliječne proizvode i mlijeko. Ova odluka Evropske unije je prvi dio posla, iako je posao veliki, to se mora priznati, ali koliko su naše mljekare i proizvođači spremni da se nametnu na tom zahtjevnom evropskom tržištu, da neko ko živi u Njemačkoj, kada na rafi vidi proizvod iz Bosne i Hercegovine, da kaže aha, to je pravi proizvod. Pa jeste, možda nam je u ovom trenutku možda dostupnije tržište Hrvatske, jer smo to tržište osvajali prije nekog godina. Ja sam možda previše ambiciozan, da. da. Ali sad u Hrvatskoj isto, naravno, ali kažem, ja govorim o izvozu koji je već sada aktuelan. Mi izvozimo u Hrvatsku i ta produkcija se povećava iz godine u godinu, ili Crna Gora koja nije članica Evropske unije, ali za tu zemlju moramo da zadovoljimo visoke standarde. Ima mljekara koje već plasiraju svoje proizvode u Crnu Goru. U svakom slučaju, ostalo Megle koji ima svoju kompaniju ovdje u Bosni i Hercegovini, u Bihaću, ima svoje kompanije, firme kćerke u Austriji i u Njemačkoj, on vrši razmjenu unutar cijelog sistema, tako da se naši proizvodi će se naći u Austriji i u Njemačkoj svakako. Ovih dana se javila polemika u javnosti ko je najzaslužniji što je Bosna i Hercegovina dospjela na ovu A i B listu Evropske unije. To je taj, možemo reći slobodno, vječiti derbi između entitetskog i državnog nivoa vlasti. Pa evo, što vi odgovarate na te optužbe?
Mislim, optužbe ocjene da niste baš vi toliko koliko su možda neki drugi zaslužni. Tako, nasmijali su me na neki način i ja mislim da je dobro što su se probudili. Ta polemika, mislim da je to odlična stvar, dobra stvar. Pa, avgust je i nema mnogo događaja, tako da... Kad je mlijeko dospjelo kao top tema u javnosti, onda... To je važna tema, ali ja mislim da vidite, možda da to odgovorim na ovaj način. Ja nemam nikakav problem da čestitam svaku instituciji i ministarstvu u Republici Srpskoj i u ministarstvu u Federaciji i svim drugim na doprinosu koji su dali, a svako je dao u tom mozaiku makar mali doprinos i ja nemam taj problem. Ako treba nekog da ističemo, to je Kancelarija za veterinarstvo Bosne i Hercegovine, ali oni su u sastavu Ministarstva spoljne trgovine i ekonomske odnose. Ako hoćete da budem još otvoreniji, čast izuzecima, ali kad su u pitanju neki pojedinci u Ministarstvu poljoprivrede Republike Srpske, oni su bili toliko agilni da bi ovaj standard dostigli vjerovatno za 20-30 godina. Tako da ja mislim da ja sam ovoj zemlji i Republici Srpskoj u nekoliko navrata donio vrlo važne vijesti kada je u pitanju izvoz mlijeka 2015. godine i ova pozitivna vijest od prije nekoliko dana. Riješio sam pitanje zabrana koje su bile za voće i povrće, odnosno taksi koje je uvela Hrvatska. Dva puta sam riješio pitanje zabrana u Rusku federaciju prije par godina. Ali zato čujemo iz Banja Luke optužbe da ali, radite ali, na štetu Republike Srpske. Ali oni, znači, ja sam očekivao da će da kaže da, dobro, ovo je odlično uradio ministar Šarović, ali za tako nešto vi morate da imate karakter da kažete i morate da imate još nešto, oni očito nemaju. Imate li takve probleme sa resornim federalnim ministarstvom poljoprivrede? Pa nemam, ja nemam neke posebne probleme ni sa ministarstvom u Republici Srpskoj. Mislim da je za ovako nešto najbolje pitati same proizvođače, asocijacije mljekara, kako oni gledaju na stvar. Mislim da je njihova ocjena najrelevantnija i ja je prihvatam. Evo, prije nego što krenemo sa ovim oštrim političkim temama, da se malo zadržimo na izvozu. Često je u prethodnih godinu, dvije, tri, bilo te dozvoljen izvoz u Tursku, na primjer, pa u Rusiju, pa u Bustavljan. Ko je odgovoran za to? Ima li tu vaša odgovornost da ne bude da vi sve sjajno radite? Naravno, znači, ni ja ne radim sve stvari najbolje. Uvijek može bolje, ali uvijek će biti pokušaja da se pronađu neke rupe u sistemu, da se rade zloupotrebe, da se ide nekom prečicom, da se manipuliše od različitih subjekata kao što je to bilo u Rusiji na nama je, znači uključujući ovo ministarstvo, da takve prepreke otklanja i uvjeren sam da će ti stvari biti u budućnosti, ali mislim da sistem treba da usavršavamo, da ih bude što manje ako se pojave, da ih otklonimo i da zajednički radimo jer je to opšti interes. A koji su glavni problemi u Bosni i Hercegovini? Da li je to inspekcijski, da li su to inspekcijski organi, da li... Ja mislim da je glavni problem spremnost da zajednički radimo. To je to. Ja mislim da proizvođači to očekuju bez obzira u kom dijelu zemlje se nalaze. Svi moramo da budemo spremni da radimo dio posla za koji smo odgovorni, za koji primamo platu, za što smo ovlašteni. Moramo to da... Jednostavno moramo da preskočimo i taj jedan zid i u opštem interesu da koordiniramo, radimo zajedno i mislim da je to je najvažnije. Evo, polako da blago ćemo početi sada da govorimo o političkim temama. Predizborna kampanja, neki kažu, permanentno traje u Bosni i Hercegovini, ali evo, bliži se i zvanično u septembru. Kakva su vaša očekivanja? Već vidimo podignute tonove na relaciji pojedinih političara u Bosni i Hercegovini. Pa možda ja više gledam, obzirom da dolazim iz Republike Srpske, više političku scenu u Republici Srpskoj, gdje je atmosfera skoro pa usijana. I ako me pitate za kako na to gledam, pa ja sam o tome govorio u više navrata. Mislim da
Smeta mi što ćemo skoro cijelu ovu godinu potrošiti na izbore. Zalažem se za reformu izbornog zakonodavstva, da se kampanja smanje, da se izbori održe samo jednom u 4 godine i mislim da bi to bilo od opšte koristi. U ovoj situaciji sada za svake izbore kažemo da su istorijski, da su važni. Važni svakako jesu za i ovi izbori, ali moja ocjena je da možda, čini mi se da možda po prvi put da će biti značajan broj glasača koji će gledati za koga će da glasaju. Ja mislim da je to možda pozitivno i ja očekujem da ih bude što više, da u stvari da procjenjuju šta je za njih bolje. Nadam se da će na izbore da iziđu oni koji do sada nikada nisu izlazili. Tih ima 30-35%. Ali evo, s druge strane, imamo zapaljivu retoriku. Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske SNSD-a, kaže da će tražiti, na primjer, stolicu za Republiku Srpsku u UN-u, ukoliko Kosovo dobije isti status. Kako na to gledate? Pa ja mislim da bi u Republici Srpskoj trebali da pobjede normalni ljudi, normalne politike, normalne stranke. Ja ne mislim da Milorad Dodik spada među takve zaista. Ja mislim da na neki način Republiku Srpsku vuče unazad i sa njim mislim da Republika Srpska nema svjetlu perspektivu. Mislim da je u ovih 10-12 godina dao maksimalno što je mogao da i da je neminovno da dođe do određenih promjena i ukoliko Republika Srpska želi naprijed, ja mislim da je to apsolutno neminovno. Ja mislim da skoro da smo svi prozreli te spinove. Samo mogu sada razmišljam u narednih 2 mjeseca šta će još da smisli ovaj čovjek i dakle, to smatrate spin? Ovo je jedan od bisera, jedan od većih bisera koji sam ja čuo posljednjih godina. Ima ih još, vjerovatno će da ih izbaci. Ali evo sad najnovija vijest, mislim nije najnovija, već par dana je poznato, da je SNSD angažirao bivše Trumpove ljude koji će raditi kampanju za SNSD. Kako će to rezultirati? Šta s druge strane radi Savez za promjene? Pa mi ne angažujemo. Na kako ste mi tih? Nema vas. Vi ako imate novaca, možete da angažujete bilo koga. U Americi ih ja imamo, mislim da... A vi nemate novca? Pa novca za tako nešto. Mi mislimo da to nije ni potrebno. Novac ćemo koristiti za preče stvari. Ne mislim da bili oni Trumpovi, Clintonovi, bilo koji. Mislim da ne mogu pomoći nikom trenutno i pogotovo ne gospodinu Dodiku. Ja mislim da je to očajnički potez i mislim da će džaba da bace novce, tako da ne znam gdje su taj novac ni pronašli, ali u svakom slučaju čudim se da su posegnuli za tako nečem. Ali gospodine Šarović, evo godinama slušamo otprilike istu priču sa svih strana, ali ono što je činjenica jeste da gospodin Dodik pobjeđuje na izborima. Tako je. A Savez za promjene baš i nije pobjednik. Pa možda djelimično se ne slažem sa vama. Prošli opšti izbori, bar kada su pitanju pojedinačne funkcije, su pokazali nešto drugačije. Mi smo pobjednici. A on je nekako uvijek korak ispred. Pa u svakom slučaju ja spadam u one koji neće krivicu tražiti u gospodinu Dodiku, nego uvijek u nama, ukoliko nismo postigli rezultat koji smo očekivali. Mislim mi treba da procenimo šta je to što je gospodin Dodik uradio bolje od nas, šta treba da promijenimo. Ja mislim da je pitanje vjerovanja glasača u nas, da smo mi sposobni, spremni da možemo da donesemo promjenu. Ukoliko to uspijemo na ovim izborima, onda ćemo uspjeti. Znači, to vjerovanje glasača da smo mi ti koji će donijeti bolje Republici Srpskoj i cijeloj zemlji je ta čarobna riječ koju treba da na neki način da je tražimo i da uvjerimo glasače u tako nešto. Ono o čemu se govori tokom ljetnih mjeseci jesu i revizorske izvještaje i vaše ministarstvo je dobilo ovoga puta pozitivno mišljenje revizora.
kratko komentar na to, a onda ću vas još nešto pitati u vezi sa vijećem ministara. Da, pa revizorski izvještaj ministarstva ne samo za prošlu godinu, i posljednje tri godine uvijek pozitivno, a na najbolju ocjenu ima revizorski izvještaj za 2017. godinu i ja mislim da je to standard. U ministarstvu se apsolutno radi na takav način. Dobro, ali vas moram pitati generalno, evo nekih podataka. Ukupni rashodi institucija Bosne i Hercegovine u 2017. oko 1.930.000.000 maraka, rashodi 950 otprilike, za servisiranje javnog duga toliko. Veće su izdaci za plate i naknade. Da li je to zbog većeg broja zaposlenih? Što je sa onom zabranom da se zapošljavaju? Oko 530.000.000 je otišlo na plate zaposlenima. Da li je to previše? Vi morate da uvijek računate na 950 milijuna. Sve budžet državnih institucija... Znam da je zakovan, ali opet... On je zakovan, sve preko toga su krediti i obaveze koje se preuzimaju na različitim nivoima. 950 milijuna je unazad, ja mislim, 10 godina i to je budžet i ja mislim da je on vrlo, vrlo skučen u međuvremenu. Znači, 10 godina budžet državne institucije je 950 milijuna, a budžeti entiteta su porasli, ja mislim, u prosjeku 500-600 milijuna. Tako da treba da znate u kakvim okolnostima se radi. Taj budžet je vrlo, vrlo mali, nema naznaka da se može povećati, nema novih institucija. Sada mislim da je broj zaposlenih nije dramatično povećan i ne mislim da tu sada treba tražiti sada nekog velikog prostora za neke kritike. Ja mislim da je suština da je taj okvir koji se ne mijenja. Ministar Šaroviću, hvala vam za ovo gostovanje. Hvala vam na poziv. Nemate godišnji odmor ili? Ne, u avgustu ću biti u ministarstvu, tako da me možete očekivati i narednih sedmica, tako da u septembru počne izborna kampanja, tako da odmora neće biti. Dakle, radno je kod vas. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, bio je to Mirko Šarović, ministar vanjske trgovine Bosne i Hercegovine. Ostanite i dalje s nama.